U sklopu obeležavanja Međunarodnog dana borbe protiv droga, Institut za javno zdravlje Batut u saradnji sa drugim institutima ove godine organizovao je niz predavanja, tribina i konferencija za roditelje i decu širom Srbije. Slogan ovogodišnje kampanje je poruka pravde, zavisnost od droga se može lečiti i sprečiti. Od druge polovine 20. veka prevencija je univerzalna, selektivna i indikovana. Univerzalna se odnosi na celokupnu populaciju, selektivna je usmerena na pojedine rizične grupe, a indikovana je usmerena visokorizičnim pojedincima. Međutim, ovogodišnja kampanja ističe da se zavisnost od droga može i lečiti. Jeste da je to mukotrpan i dugotrajan proces, obzirom da zavisnost od droge i psihoaktivnih supstanci ima mnogo dimenzija i remeti različite aspekte života. Zbog toga moramo svi zajedno, znači kako pojedinci, tako porodice, lokalna zajednica i zdravstvene ustanove da budemo i da učestvujemo. U savjetovalištu za mlade u Novom Pazaru, koje se nalazi u dispanzeru za decu i omladinu kod autobuske stanice, kažu da u cilju sprečavanja narkomanije tokom cele godine organizuju predavanja kao i pojedinačna i grupna savjetovanja mladih o štetnosti droga i prevenciji narkomanije. Inače, Međunarodni dan borbe protiv zloupotrebe i nezakonite trgovine drogama ustanovljen je rezolucijom Generalne skupštine Ujedinjenih nacija 1987. godine i od tada da se nizom aktivnosti obeležava širom sveta.